vrijednost koju želim da posebno naglasim. Kaže uzvišeni gospodar: "Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Da postite, bolje vam je kada biste znali. Suštinska vrijednost nakon svijesti o Allahu, nakon svijesti o prolaznosti, jeste da imamo znanje o Allahu. Zato sam ispomenuo onoga alima koji je njemu napisao, onome koji je mislio da je pobjegao od izazova jezika time što je pisao. Njemu je alim pojasnio, još si teže ostavio za sebi. Ostavio si stotine i hiljade papirića na kojima si ti nešto rekao nekome. Jesi li bio svaki put iskren? Jesi li svaki put, jel te dodirivao pogled Allaha kad si to napisao? Jesi li bio svjestan da možda nekome oplemenjuje život ili nekoga bacaš? Ne do Bog, u provaliju. Tim papirom svojim. Najveće znanje. I zato Ramazan će otvorenoga srca dočekati onaj ko ima znanje o Allahu Dželešanu. U prvoj suri časnog Kur'ana gospodar uzvišeni kaže: "Elem ja'lem bi enna Allahe jera." Zar ne zna onaj koji čini loše da ga uistinu Allah vidi? Kada znaš da te Allah vidi, to je najveće znanje. Ko će stati na namaz, ko će postiti Ramazan, kome će džamija biti bitna, ko će cijeniti ovu našu domovinu, ko će jačati našu zajednicu, to je onaj koji je svjestan da ga Allah vidi. To je najveće znanje. Čovjek može biti hafiz Kur'ana ili prelijepo učiti, ali ako nema znanja o Allahu, on ima samo argument protiv sebe. Jer je gospodar uzvišeni preko poslanika poučio nas da je Al-Qur'anu huđetun leke au alik. Kur'an je, kaže, argument tebi ili argument protiv tebi. Prije par dana sam bio u Bratuncu sa našim domaćinima i to želim vas isto podstaći. Njih 9 već u godinama ušli su pred Ramazan u Kur'an, naučili sve harfove i prvu hatmu proučili. I bila je jedna lijepa manifestacija tamo u džami. I onda je meni naumpalo i sa njima sam podijelio i sa vama želim podijeliti. Šta je svijest o Allahu? Šta je svijest o prolaznosti? Kur'an te neće dati ni u kaburu tvome. Biće ti svjetlo u kaburu. Biće ti svjetlo kad budeš proživljen. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Svađa će se za tebe sura Bekare i Ali Imran ako si je učio." Nećete dat onim grijesima, možda aferima koje imamo. Ne da. Kaže: "Ja sam njemu uzimao od njegove noći ili njoj uzimao od njene noći, od njegovoga dana, pa će doći post." U istom hadisu kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Doći će post." Pa će reći: "Ja Rabbi, on je u danu postio." I kažu da melek smrti prvo što pogleda, ima li tragova namaza, ima li tragova posta. Pa kaže, kada osjeti, to obraduje se melek smrti. Kaže, ovo je duša koja će, ako Bog da, svome gospodaru sa zadovoljstvom se vratiti. Najveće je znanje, braćo i sestre, ono znanje koje nam treba, a to je znanje koje rezultira moralom, rezultira čestitošću, rezultira radom, a udaljava nerad, rezultira marljivošću, a udaljava ljenost, rezultira sviješću, a udaljava nesvijest, rezultira spominjanjem gospodara, a udaljava zaborav Allaha, je znanje o Allahu Dželešanu. Mi danas možemo naučiti mladića i djevojku ili dječaka i djevojčicu sve što se može znati o postu i sve što se može znati o namazu. Ali ako nas gospodar nije počastio da smo u njegovo i njeno srce unijeli ljubav prema stvoritelju, i da su ta vrela provrila u njihovim srcima i da oni spoznali su gospodara, imaju znanje o njemu, ko će obavljati namaz i ko će čuvati namaz? Čuvat će onaj ko zna za Allah. Ko će dočekati Ramazan? Dočekat će onaj ko zna za Allah. I dovoljno je čovjeku kefa bil mer'i ilmen en ja'rif Allah. Kaže, dovoljno je čovjeku znanja da zna Allah. Kad znaš Allaha, ti ćeš gledati da ne budeš neznalica, da učiš i druge stvari, da budeš uspješan.